Tijana Knežević, učenica 8. razreda Prijedorske osnovne škole Desanka Maksimović, u konkurenciji 45 takmičara zauzela je 23. mjesto na nedavnoj 21. juniorskoj matematičkoj olimpijadi u Visokom. U konkurenciji 8. razreda bila je peta. Matematiku, kaže, voli od malih nogu, a takmičenja su joj dodatna motivacija da bude još bolja. Prije svega predstavlja mi izazov i motivaciju zapravo da više vremena posvetim matematici i fizici, pošto jedino takmičenje iz fizike. Matematiku volim od drugog razreda i ne vežbam baš svaki dan, nekad ne stignem. Zavisi da li imam takmičenje, da li imam neki test i koliko imam volje u toku dana, ali gledam da redovno vežbam. Pomažem svima, nekad svojom voljom da dobiju dobru ocjenu, a nekad zato što me pite da im objasnim gradivo. Tijana je odlične rezultate postigla zahvaljujući Ljiljani Kesić, nastavnici matematike koja je sa njom redovno radila i po nekoliko sati. Za mojih skoro 30 godina radnog iskustva i za mene je ovo bio izazov, jer prvi put sam imala i ja priliku da vodim učenika na matematičku olimpijadu. To su stvarno teški zadaci koje mi zajedno rješavamo i mnogo vremena, truda, rada smo uložili u te pripreme i za republičko takmičenje, a na kraju i za matematičku olimpijadu. Na Tijanin uspjeh ponosni su u ovoj prijedorskoj školi. Kako kažu, Tijana je grad Prijedor predstavila u najboljem svjetlu. Ovo je uspjeh koji je vrijedan i ponos, znači ne samo naše škole, već i našeg grada, jer ona je predstavljala pored naše škole naš grad i, kažem, bila je predstavnik Republike Srpske. Svakako da ovo treba da bude zabilježeno i zapamćeno, jer pitanje kada će i u kom vremenskom periodu će se ovo ponoviti. Tijanina želja je da naredne godine zauzme prvo mjesto na republičkom takmičenju, a vjeruje da će uz dosta vježbe i truda to i ostvariti.